Građani opštine Bačka Topola mogu da koriste besplatne savetodavne i terapijske usluge. Otvoren konkurs za dodelu stipendija studentima za školsku 2017-2018. Godinu. Letnje računanje vremena biće završeno u noći između 28. i 29. oktobra. U sredu hladno uz prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Pratite dnevnik za 24. oktobar. Građani opštine Bačka Topola mogu da koriste besplatne savetodavne i terapijske usluge koje finansira lokalna samouprava. U pitanju su pravni saveti iz domena socijalne zaštite, grupni radioničarski rad sa maloletnicima sa problemima u ponašanju, savetodavni rad sa roditeljima na jačanju roditeljskih kapaciteta za razvijanje radnih, kulturnih i drugih navika kod dece u fazi puberteta, zatim psihosocijalna podrška ženama koje trpe nasilje u porodici, medijacija u brakorazvodnim sporovima, psihološka podrška licima obolelim od malignih oboljenja i njihovim porodicama. Usluge vrše stručni radnici Centra za socijalni rad, a sve informacije u vezi korišćenja usluga kao i zakazivanje moguće izvršiti radnim danima od 7 do 14 časova i 30 minuta putem telefona 715 810 ili lično u prijemnoj kancelariji Centra za socijalni rad u Bačkoj Topoli, PTF brigade broj 20. Inicijativa za uvođenje kazne doživotnog zatvora, koju su početkom maja ove godine Narodnoj skupštini predali Fondacija Tijana Jurić i Blic, dobila je epilog. Građani volonteri od ove sedmice prikupljaju 500.000 potpisa da bi predlog zakona ušao u proceduru. Za predlog uvođenja novog člana u Krivični zakon Srbije, po kome bi ubice i silovatelji dece, maloletnika i bremenitih žena doživotno bili na robiji, bez mogućnosti uslovnog otpusta, građani će moći da daju svoj potpis u više od 30 gradova širom Srbije, od 23. do 29. oktobra. Velika i veoma značajna akcija za bezbednost dece u Srbiji, prema rečima Igora Jurića, osnivača fondacije Tijana Jurić, mogla bi da bude realizovana i sa 30.000 potpisa, koliko je potrebno da Skupština i Vlada usvoje predlog. Međutim, inicijatori žele da dokažu da najmanje pola miliona ljudi u Srbiji više ne može nemo da posmatra kako nam monstrumi ubijaju decu i da svaki taj potpis znači jedno veliko dosta i stop svima koji na najokrutniji način škode deci, dovode ih u opasnost i ubijaju. Već u ponedeljak 30. oktobra biće saopšteni rezultati i konačan broj prikupljenih potpisa. Potpisi se u Bačkoj Topoli prikupljaju u gradskoj kafani. Odeljenje za opštu upravu i društvene delatnosti opštinske uprave Bačka Topola raspisalo je konkurs za dodelu stipendija studentima za školsku 2017-18. Godinu. Pravo učešća imaju studenti od 2. do 6. godine studija koji studiraju na fakultetu ili višoj školi upisanim kod Ministarstva prosvete Republike Srbije, odnosno ako u inostranstvu studiraju na međunarodno priznatom fakultetu ili višoj školi čije diplome se mogu nostrifikovati na fakultetu ili višoj školi u Srbiji. Student podnosilac zahteva treba najmanje 2 godine da ima prebivalište na teritoriji opštine i da je državljanin Srbije. Uslov je i prosečna ocena iznad 8 ako studira u Srbiji, odnosno iznad 4 ako studira u inostranstvu. Pravo učešće na konkursu imaju i studenti sa manjim od navedenih proseka koji studiraju deficitarne struke. Deficitarna struka za školsku 2017-18. Godinu je socijalni radnik ili diplomirani sociolog i profesor fizike ili diplomirani fizičar. Rok za podnošenje zahteva sa potrebnom dokumentacijom je do 17. novembra tekuće godine. Zahtevi se podnose opštinskoj upravi Bačka Topola pisarnica, odnosno u mesnim kancelarijama u naseljenim mestima opštine. Poslodavci u Srbiji više neće morati da overavaju zdravstvene kartice odlaskom na šalter, već država to čini umesto njih na osnovu podataka Poreske uprave o uplaćenim doprinosima. Zahvaljujući automatskoj overi zdravstvenih kartica, nestao je veliki birokratski teret za poslodavce i ostvarena je ušteda u privredi od najmanje 1,5 miliona evra godišnje. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar ukazao je da je 93% kartica odštampano i da su ih osiguranici
pojedinci preuzeli. Slažem se da je ovo trebalo i moralo brže, rekao je Lončar i najavio da će sredinom naredne godine biti uveden i recept, te pacijenti koji imaju hroničnu bolest neće morati više puta da odlaze kod izabranog lekara kako bi dobili terapiju. Dovoljno će biti jednom ili dva puta godišnje da odu kod lekara i da lek podižu u apoteci. Pneumokokna konjugovana vakcina koja štiti od upale srednjeg uha, bronhitisa, meningitisa, sepse i upale pluća od 1. marta sljedeće godine bit će obavezna vakcina za decu i obezbjeđivaće se o trošku osiguranja. Ova vakcina u svetu je obavezna već 10 godina, a u Srbiji je trenutno predviđena programom obavezne imunizacije kao deo imunizacije po kliničkim indikacijama, odnosno samo za pojedine slučajeve, pa su roditelji dece koja nisu imala kliničku indikaciju, a htjeli su da ih zaštite od ovih bolesti, sami kupovali vakcinu. Ova vakcina je dodata na spisak obaveznih kao 11. još prošle godine novim zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Daje se bebama kad napune 2 mjeseca u 3 doze sa razmakom 4 do 8 nedelja, a revakcinacija je u drugoj godini. Od komplikacija bolesti od kojih štiti ova vakcina u svijetu godišnje umre gotovo 500.000 djece mlađe od 5 godina. Druženje dece i pesnika svake godine organizuje ovdašnja biblioteka Erzsébet Juhasz. Jedan od takvih susreta održan je juče u potkrovlju biblioteke, gdje su na okupu bili učenici prvih razreda dve gradske osnovne škole i dečiji pesnik Tode Nikoletić. Bibliotekar Biljana Labus kaže da je ovo za većinu dece prvi susret sa bibliotekom i pesnikom. Naravno, to ne znači da automatski postaju i članovi biblioteke. A da bi to postali, naša sagovornica kaže da je potrebno da dođu sa roditeljima, plate simboličnu cenu od 100 dinara i sa radošću koriste usluge biblioteke. Dobar dan, prvo sve da vas pozdravim u ime naše kolektiva biblioteke Erzsébet Juhasz. Nažalost, to ne znači da oni svi postaju članovi biblioteke, pošto smo imali neka loša iskustva kad smo upisivali kompletna odjeljenja besplatno, onda deca ne dođu, tako da ipak je bolje da svako zainteresovano dete, stvarno zainteresovano dete dođe sa roditeljima, upiše se, postane naš član, stvarno aktivan član. To što i Tode rekao da deca treba da budu aktivna, oni su do sada se upoznavali sa pesmicama i pesnicima samo kroz knjige. Znači, ovo je njihov prvi stvarni susret sa jednim piscem, sa jednim pesnikom, sa živim čovekom koji će im približiti svoj rad na njemu svojstven način. Znači, to da je nama drag gost već godinama, ne želimo da ga menjamo zato što svaka nova generacija uživa u njegovom radu, vi ste svedoci toga, a naravno i narod koji će posmatrati to putem TV-a. Tako da mislim da tu nema promašaja i mislim da će deca uživati i poneti jedno lepo iskustvo iz biblioteke ako im je ovo prvi susret sa njom. Dugogodišnji saradnik biblioteke Tode Nikoletić rado je viđen gost na svim manifestacijama, a njegove animatorske sposobnosti decu navode na smeh i aktivno učestvovanje u pesničkom stvaralaštvu. Pa naravno, ono što je najlepše jeste da otvorimo knjigu, a da u tu knjigu uđu deca. Biblioteka Erzsébet Juhasz svake godine upriliči prijem prvaka u biblioteku, a ja mu dođem nešto kao onako ona jagoda na torti da probaju taj lirski kolačić. Naravno, u jednoj lepoj razigranoj igri objasnimo im šta je zapravo biblioteka i šta je svrha postojanja biblioteke. Naravno da nam je vrlo važno da u startu shvate da moraju biti aktivni, da moraju biti stvaraoci i da na taj način opravdamo život. A ako to radimo naravno kroz smeh i igru, time smo uspjeli. Osim poseta ovakvih manifestacija koje beleže svakako vaš svakodnevni rad, šta je ono što još se dešava u vašoj svakodnevici ovih dana? Pa ono što je najvažnije jeste da na terenu pokažemo kulturu. Otuda i jako puno putujem, prisutan sam gotovo na svim manifestacijama, ali pokušavamo pre svega tu kulturu da prenesemo na trgove, na ulice, u svakodnevni život, u svakodnevno obraćanje, postupanje, dakle to nam je veoma važno. Zašto? Upravo iz tog razloga jer su mediokriteti, sami znate, do te mere urušeni da ste mogli da primetite da i u vizuelnim medijima, štampanim medijima svi teže ka senzacionalizmu i svemu onome što je brutalno i što je vulgarno i da kažem pogubno po generacije koje rastu.
Veoma je važno, kao što sam i rekao, da stvorimo kod njih jedan odnos da čitaju, u knjigama je mudrost, ali ne samo da čitaju, već da aktivno učestvuju, da sami pokušaju nešto stvoriti, umotvoriti i na taj način, eto, tako se stvaraju velikani, a nadam se da ćemo uspeti u Bačkoj Topoli. U biblioteci Erzsébet Juhas se tokom godine organizuju brojni sadržaji za naše najmlađe sugrađane, a najmasovnije budu dečije kreativne radionice, ali i razni dečiji kampovi. Letnje računanje vremena biće završeno u noći između 28. i 29. oktobra pomeranjem kazaljki na časovnicima sat unazad. Tako u nedelju u 3 sata časovnike treba vratiti za 1 sat na 2. U Srbiji je letnje računanje vremena uvedeno 27. marta 1983. godine. Od 1995. godine satovi su pomerani u poslednjoj sedmici septembra na osnovu odluka koje je donosila vlada, a pre 9 godina donet je novi zakon kojim je letnje računanje vremena usklađeno sa Evropskom unijom. Pomeranje kazaljki u zapadnoj Evropi uvedeno je početkom 70. godina prošlog veka kako bi se produžio dan, omogućila ušteda električne energije, povećala produktivnost i radni dan učinio efikasnijim. Mesec oktobar u Srbiji, ali i u Evropi, protiče u znaku knjige. Pored niza sajmova i radionica koje imaju za cilj da promovišu knjige i podstiču čitalačke navike, razne organizacije i ustanove podržavaju i niz drugih aktivnosti sa istim ciljem. Tako će i biblioteka Erzsébet Juhas u Bačkoj Topoli ove godine organizovati tradicionalni vašar knjiga pod nazivom Koliko vama vredi. Od 30. oktobra do 7. novembra u potkrovlju biblioteke posetioci će moći za simboličnu cenu da dođu do velikog broja naslova, lektira, udžbenika, časopisa, dečijih knjiga, ali i enciklopedija na srpskom i mađarskom jeziku. Reč je o otpisanim knjigama za koje više nema mesta na policama biblioteke, a vašar će biti otvoren radnim danima od 8 do 17 časova. Pred oko 1600 gledalaca fudbaleri TSC-a ostvarili su još jednu važnu pobedu u prvenstvu Prve lige Srbije, ovoga puta u susretu sa ekipom Budućnosti. Kada je već izgledalo da će se meč na gradskom stadionu u Bačkoj Topoli završiti bez pogodaka, Tomanović je u 82. minutu postigao gol i svojoj ekipi obezbedio nova 3 boda u trci za što bolji plasman. TSC je i dalje šesti sa 16 bodova, a narednog vikenda biće gost ekipi Inđije. Jedna izuzetno teška i izuzetno važna utakmica i na kraju dobar rezultat. Složio bi se s vama, pre svega važna je iz više razloga, znači imali smo 3 utakmice bez pobede, pa smo imali jedno slabije izdanje na teleoptiku i uz to utakmica koja nam je danas značila neku raskrsnicu, da li ćemo se priključiti ekipama bliže vrhu tabele ili doći kao i sve većina ekipa u ovoj ligi u borbu za opstanak. Tako da smo imali veliko psihološko opterećenje pred ovu utakmicu, ali mislim da smo je dosta dobro odigrali. Jako sam zadovoljan što nam ekipa Dobanovaca danas praktično nije šutnula na gol, nisu imali ni jednu šansu. S druge strane, mi smo uporno kroz posjed lopte i stalnu ofanzivu tražili taj pogodak. Mislim da smo ga zaslužili i ranije, da je njihov gol odbranio u 2-3 situacije izvanredno. Imali smo dosta situacija s jednog i drugog boka koje smo možda sa malo više mirnoće mogli ranije i bolje rešiti, ali u svemu nemam šta da zamerim igračima, čak bih pohvalio za jednu upornost, za jednu želju, borbu, disciplinu i na kraju mislim da sve to što su oni uložili u utakmicu na kraju su zasluženo i nagrađeni sa ova za nas velika 3 boda, pobjeda koja nam vraća samopouzdanje, koja nas gura prema gornjem delu tabele i koja će nam doneti mir pred naredne utakmice. U sredu hladno uz prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. U četvrtak i petak suvo uz porast temperature, zatim promenljivo i malo hladnije, mestimično sa slabom kišom. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik Express channela. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji.